Na posljednjoj sjednici opštinskog veća opštine Ruma doneta je odluka za potrebe iznajmljivanja klizališta koje će i ove godine oko božićnih i novogodišnjih praznika obradovati Rumljane. Obezbeđena su i sredstva za nabavku novogodišnjih paketića za svu decu starosti do 10 godina sa teritorije opštine Ruma. Također, lokalni većnici razmatrali su nacrt odluke o dodeli javnih priznanja i nagrada u ovoj godini. Javna priznanja i nagrada će uručiti predsednik opštine Ruma na svečanoj sednici Skupštine opštine, koja će biti održana povodom praznika opštine. Zbog učestalih pritužbi građana na postupanje i ponašanje pojedinih profesionalnih upravnika stambenih zajednica, opština Ruma se ograđuje od postupanja i njihovog ponašanja. Oni nisu deo opštinske uprave, niti im opština preko svojih službi samoinicijativno izdaje bilo kakve naloge za postupanje. Pozivanje istih na opštinu Ruma, pretnje, ucene i zastrašivanje stanara stambenih zajednica predstavlja krivično delo i svako ko je doživeo sličnu neprijatnost može to da prijavi policiji ili javnom tužilaštvu. S tim u vezi iz opštine Ruma napominju da je položaj profesionalnih upravnika regulisan zakonom o stanovanju i održavanju zgrada, da stambena zajednica sama i slobodno bira upravnika iz redova stanara ili iz redova profesionalnih upravnika. Pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine stavio je na javni uvid u nacrt prostornog plana područja posebne namene infrastrukturnog koridora železničke pruge Beograd-Šid granica Hrvatske, deonice Stara Pazova-Golubinci-Šid i železničke pruge Inđija. Kako je navedeno u dokumentu koji je izradio Zavod za urbanizam Vojvodine, koncepcija modernizacije i rekonstrukcija deonice Stara Pazova-Ruma-Šid državna granica Hrvatske podrazumeva formiranje dvokolosečne magistralne pruge za obostrani mešoviti saobraćaj za projektnu brzinu vozova do 200 km na sat, dok je deonica pruge Inđija-Golubinci projektovana kao dvokolosečna za projektne brzine od 120 km na sat kao najracionalnije rešenje. Početak rekonstrukcije kreće od stanice Stara Pazova. Više od 30.000 posetilaca prošlo je kroz kapije keltskog sela u Inđiji tokom treće sezone koja se privodi kraju. Kako su istakli predstavnici turističke organizacije opštine Inđija, najbrojniji među posetiocima su bili najmlađi, i to zbog zabavnih sadržaja koji su prilagođeni njihovom uzrastu. Uskoro se očekuje i svečano zatvaranje sezone u keltskom selu. Završeni su radovi na izgradnji pešačke staze koja se proteže kroz park u centru naselja Čortanovci. Radove su izveli radnici javnog preduzeća Inđija Put koji su najavili i dalje ulaganja u taj deo inđijskog sela. Plan je da se duž staze postave klupe, javna rasveta i kante. Direktor mlađih selekcija Fudbalskog saveza Srbije Nikola Lazetić posetio je juče fudbalski klub Cement u Beočinu i tom prilikom uručio najmlađim beočinskim fudbalerima nove garniture dresova, komplete za golmane i nove lopte. Lazetić se tokom posete sastao sa predsednicom opštine Beočin Biljanom Janković, predsednikom fudbalskog kluba Cement Branislavom Nikitovićem, kao i predsednikom sportskog saveza opštine Beočin Stojanom Ivanovićem.